Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite najnovije vesti iz Pirota. Moje ime je Tijana Tošić. Na prvoj redovnoj sednici Skupštine grada u ovoj godini odbornici su dali saglasnost na sve tačke dnevnog reda. Između ostalog, dali su saglasnost na prvi rebalans budžeta u ovoj godini, kojim je predviđeno uvećanje inicijalnog budžeta za 18,5%. Usvojen je i srednjoročni plan grada za period od 2023. do 2025. godine, niz odluka iz oblasti urbanizma, a postavljen je i novi vršilac dužnosti direktora Narodnog pozorišta Pirot. Na sednici Skupštine grada Pirota odbornici su dali saglasnost na sve tačke dnevnog reda. Između ostalog, doneto je nekoliko odluka iz oblasti urbanizma, mere podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja, plana odbrane od poplava za vode drugog reda na teritoriji grada, ali najviše pažnje među odbornicima privukao je rebalans budžeta. Negde oko 35 miliona dinara je namenskog viška, što namenskog, što nekih preuzetih obaveza u prethodnom periodu, a negde oko 155 miliona dinara je za nove potrebe i kao što možete da vidite, najveći deo tih sredstava, preko 53 miliona dinara je za putnu infrastrukturu, za atarske puteve, a odvojili smo i za razne druge potrebe kao što je otvaranje bazena, 100 godina Keja, 3 miliona dinara za mesne zajednice, za sportska igrališta, dečje igrališta, za uređenje Keja i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da smo i ove godine budžet dobro koncipirali, znali smo da će biti viška prihoda, neke stvari odvojili za ovu godinu, da dodam da je 30 miliona dinara za završetak bazena, 10 miliona dinara za uređenje parking prostora kod bivšeg poligona, za ponovu projektnu dokumentaciju za bolnicu, za završetak radova i na poligonu i na mnogim drugim stvarima. Dakle, mislim da će biti isto intenzivna građevinska sezona, očekujem početak i javnih radova i angažovanje mesnih zajednica na uređenju svojih infrastrukturalnih problema, imat će podršku od lokalne samouprave za sve što žele. Odbornička grupa Najbolje za Pirot predložila je dopunu dnevnog reda koja predviđa usvajanje lokalnog antikorupcijskog plana. U obrazloženju su naveli da je usvajanje takvog dokumenta obaveza i da je Pirot jedan od retkih gradova koji ne je usvojen takav dokument. Ovaj predlog nije usvojen, ali je formirano radno telo za izradu lokalnog antikorupcijskog plana. Odbornička grupa Najbolje za Pirot je najpre želela da stavi kao prvu tačku dnevnog reda, dakle kao dopunu, izradu, odnosno rokove, dinamiku za izradu lokalnog antikorupcijskog plana. Međutim, Skupština je maltene bez obrazloženja odbila tu odluku. O čemu se radi? Statutom grada Pirota je bilo predviđeno donošenje ovog plana, lokalnog antikorupcijskog plana, a pre toga radno telo za njegovo predlaganje, gde bi Skupština usvojila i zatim formirala stalno radno telo za njegovo praćenje. Međutim, predsednica Skupštine dve i po godine nije našla za shodno da to uradi. Mi smo dali dopunu predloga i, nažalost, taj predlog je odbijen. Sada vidim u razrešenjima i imenovanjima da je formirana ta radna grupa, pa se ja nadam da će u nekom razumnom roku biti dat predlog i da nakon toga Skupština usvoji ovaj veoma, veoma važan. Odbornici opozicije imali su zamerke na raspodelu budžeta, ukazujući na stavke koje su prema njihovom mišljenju neosnovne. Mi smo imali mnogo primedbi, najpre u usvajanju budžeta, sad i u rebalansu. Dakle, ovaj budžet pre svega ne prepoznaje potrebe građana Pirota, već novac usmerava na druge stvari, na kozmetičke stvari, na pre svega sada i predizbornu kampanju, tako da će se taj novac građana pre svega usmeravati tamo gde ova vlast traži glasove građana i pokušava da dobije naredne izbore. Tokom rasprave o rebalansu budžeta došlo je do prepirke između predstavnika vlasti i opozicije. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Coleć odgovorio je na, prema njegovom mišljenju, neosnovane tvrdnje predstavnika odborničke grupe Najbolje za Pirot. Pre svega o zamerkama na budžet smo raspravljali, vi ste bili prisutni na sednici, apsolutno ne stojim na tom mestu da se iz ovog rebalansa finansira bilo koja kampanja, zato što je budžet raspodeljen podjednako ka svim korisnicima, što indirektnim, što direktnim korisnicima, prema mesnim zajednicama, podržavanju puteva, isplati bazena, tako dalje i tako dalje, i ja zaista tu ne vidim prostora. Mene je zaista zainteresovala tvrdnja odbornika Todorovića da grad beži od izrade antikorupcijskog plana, a upravo na ovoj sednici smo imenovali radno telo za izradu
tog plana i baš iz tog razloga smo smatrali da nema potrebe da razgovara o toj inicijativi kada mi tu inicijativu već sprovodimo. I to je na kraju i opoziciji u jednom trenutku bilo jasno da je izlišno da to bude tačka dnevnog reda. Jedna od tačaka bila je plan gasifikacije Pirota. O ovome je pre nekoliko dana razgovarano i na sastanku u Beogradu, na kome su prisustvovali između ostalih i predstavnici grada Pirota, kompanije Tiger Tires i Srbija Gasa. Mi tražimo već duže vreme razgovor detaljan sa Srbija Gasom. Znači imamo načelne razgovore ranije, ali sada smo uključili i Ministarstvo energetike. Naravno da je prevashodno interes gradske toplane i industrije, najvećeg industrijskog potrošača Mišelina, ali i tih grada 1. maja, da dobije gas. To će biti još jedan stepen u zaštiti životne sredine i poboljšanju kvaliteta vazduha. Želeli bi dakle da uđemo i u sekundarnu gasifikaciju grada i da to i Srbija Gasa garantuju. A sekundarna gasifikacija grada znači da idemo i ka naseljima, kao što je Tigrovo naselje, Tanasko Rajić, Barije, Tijabara, da ih ne pominjem. Sada sve pojedinačno, dakle u sekundarnu gasifikaciju ka naseljima i ka individualnim kućama. Dakle, to želimo sa Srbija Gasom. Ako nam oni to ne garantuju, onda ćemo tražiti drugog distributera gasa. Želimo naravno da u taj postupak, da bi bio potpuno zakonski i transparentan, uključujemo i Ministarstvo energetike. Odbornici su dali saglasnosti na finansijske izvešte javnih ustanova za prošlu i programe rada za tekuću godinu, kao i promenu statuta ustanova kulture. Poslednja tačka dnevnog reda bila su razrešenja i imenovanja. Marija Vasić reimenovana je za direktorku Centra za socijalni rad, a dosadašnji direktor Narodnog pozorišta Pirot, Mir Filipović, razrešen je dužnosti i na mesto VD direktora ove ustanove postavljen je Lazar Penčić, tadašnji član Upravnog odbora pozorišta i odbornik u Skupštini grada. Narodno pozorište Pirot je jedno od najstarijih u državi, a jedno od najmanjih što se tiče broja kadrova, broja zapošljenih. To će biti na neki način jedna od prvih stavki kojima želim da se bavim, uz naravno podršku grada. Želim da se pozabavim najpre i tehničkim kapacitetima pozorišta. Želim da izmestim forme iz samog objekta pozorišta, što da ne da ne krenemo ka ruralnim mestima, ka selima, da budu to neke predstave na otvorenom nešto. Još uvijek je sve sveže, molim vas da imate razumevanja, tek ću se upoznati sa daljim problemima ove ustanove i nadam se da ću ih uspešno rešavati. Usvojena su i odluke iz imovinsko-pravne oblasti, odluka nadzornog odbora o izmeni plana i programa javnog preduzeća Komunalac i javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta za 2023. godinu. Data je saglasnosti na izveštaj o radu gradske uprave i gradskog pravobranilaštva. Donet je program održavanja nekategorisanih puteva za tekuću godinu, kao i odluka o izmeni odluke o obavljanju komunalnih delatnosti, uprave grobljima i sahranjivanja. Na današnjoj sednici Skupštine grada Pirota data je saglasnost na operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda na teritoriji grada. Iz budžeta je izdvojeno 4,5 miliona dinara za te namene, a gradonačelnik Vladan Vasić ističe da lokalna samouprava pokušava da unapredi saradnju sa Srbija vodama. Mi smo usvojili operativni plan za odbranu od poplava i kao što ste videli na jednom delu prostora za koji su oni zaduženi, a to su vode prvog reda, smo mi predvideli sredstva, zato što taj deo vode, odnosno kanala, nečiste već dosta dugo. Ja bih voleo da svako radi svoj posao, da mi čistimo kanale iz vode drugog reda, a da oni vode računa vodama prvog reda. I zato sam i predložio na gradskom veću da se obratimo pismeno vodoprivredi, da ih pitamo da li su u ovoj godini planirali taj vodotok, radi se od mosta kod Automoto Saveza do uliva u Nišavu, taj deo reke Bistrice je njihova nadležnost. Ako su to predvideli, onda da ta sredstva prenamenimo. Ako nisu, mi ćemo upotrebiti ta sredstva da čistimo, iako je to zona njihovog posla, da tako kažem. U ponedeljak 13. marta će u okviru realizacije projekta odvajanja kućnog otpada biti održan sastanak projektnog odbora kao i radionica o odvajanju otpada, razmena praktičnih iskustava i informisanje o projektu tretiranja zelenog otpada. Na skupu će biti prisutni predstavnici Evropske unije, Švedske agencije za
narodni razvoj i saradnju, Ministarstva zaštite životne sredine, kao i predstavnici nekoliko regionalnih centara za upravljanje otpadom i nekoliko gradova i opština iz cele Srbije. Dan kasnije biće organizovana studijska poseta zvaničnika i svih učesnika u projektu Regionalnom centru za upravljanje otpadom u Pirotu. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika zakazala je prodaju akcionarskog društva Grafika Pirot u stečaju za 27. mart u 11 sati. Prodaja će biti održana u Beogradu metodom javnog nadmetanja u skladu sa uslovima iz oglasa o prodaji. Na osnovu rešenja stečajnog sudije Trgovinskog suda u Nišu i rešenja Privrednog suda u Nišu, a u skladu sa Zakonom o stečajnom postupku, za 27. mart zakazana je licitacija imovine akcionarskog društva Grafika Pirot u stečaju. Predmet javnog nadmetanja su poslovne prostorije površine 279 metara kvadratnih, pomoćna zgrada od 302 metra kvadratna, kao i pokretna imovina, odnosno oprema i zalihe. Početna cena je 6 miliona 600.000 dinara, a pravo učešća imaju sva pravna i fizička lica koja ispune uslove iz oglasa o prodaji. Prodaja će se održati metodom javnog nadmetanja u skladu sa uslovima iz oglasa o prodaji uz obavezu potencijalnih kupaca na uplatu depozita u visini od 20% procenjene vrednosti. Stečajni upravnik je predloženi metod najpovoljniji i najcelishodniji i da će se na taj način obezbediti najbolje unovčenje imovine koja je predmet prodaje. Javno nadmetanje održat će se u Beogradu na adresi Agencije za licenciranje stečajnih upravnika u ulici Terazije 23, 27. marta sa početkom u 11 sati. Otkup dokumentacije planiran je do 17. marta, a krajnji rok za uplatu depozita, odnosno dostavljanje prvoklasne bankarske garancije, je 20. mart. Prijavu radi pravovremenog evidentiranja neophodno je predati do 22. marta. Imovina se kupuje u viđenom stanju i može se razgledati nakon otkupa prodajne dokumentacije svakim radnom danom u periodu od 8 do 14 časova, a najkasnije do 20. marta. U nastavku vesti iz sporta. Fudbaleri Radničkog iz Pirota će u drugom kolu nastavka prvenstva gostovati u Meševu. Susret sa šestoplasiranom ekipom na tabeli zakazan je za subotu 11. mart u 15 sati. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar u subotu 11. marta organizuje 8-martovski turnir u košarci za mlade pionirke. Na turniru, pored naših najmlađih košarkašica, učestvuju i ekipe Mladost Vesna iz Bele Palanke, Dimitrovgrad iz Dimitrovgrada i Dubočica 016 iz Leskovca. Turnir će se održati u sali Tehničke škole Pirot. A u utakmici petog kola play-offa druge muške lige Srbije, košarkaški klub Pirot bit će domaćin košarkaškom klubu Hercegovac iz Gajdobre. Meč je zakazan također za subotu 11. marta od 18 sati u sportskoj hali Kej. Bile su ovo vesti iz Pirota. Sa novim informacijama vidimo se u ponedeljak.